Prijetnje smrću predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku i članovima njegovog kabineta upućene su jučer putem telefona. Prema nezvaničnim informacijama prijetnje su stigle od telefonskog broja iz Njemačke. Upućene prijetnje Dodika ne brinu te najavljuje nastavak zaštite interesa Republike Srpske, naročito nakon poteza Državne direkcije za koordinaciju policijskih tijela da mu uskrati pravo da ga u predsjedništvu štiti entitetsko obezbjeđenje MUP Republike Srpske. Ja ne želim da bilo kome drugi čuva, ja nemam povjerenje, oni su usmjereni protiv, značajan broj njihovih pripadnika usmjeren protiv Republike Srpske i u tom pogledu ja nemam namjeru da budem glineni golub, niti želim da mi izlažu kao metu u Sarajevu i ako neko hoće da ne funkcioniše predsjedništvo, onda može da na ovaj način se postupa. Ja bez svog obezbeđenja, naravno, ne želim da tam ide. Odluku Državne direkcije za koordinaciju policijskih tijela osudili su entitetski zvaničnici, smatrajući je opasnom i nezakonitom. Veoma je poznato da su svi ranije koji su imali svoje obezbeđenje, to obezbeđenje je po ugovoru sa nadležnim i MUP-om Federacije i MUP-a Republike Srpske i druge bili jednostavno prevedeni u sastav te agencije i obavljali su to, te funkcije i da se to jedino uskraćuje gospodinu Dodiku. Incidentnih situacija gdje bi svaki funkcioner iz Republike Srpske sa velikom podrškom naroda i legitimitetom bio izložen riziku ugrožavanja vlastite bezbjednosti i života. I ovo je upravo takva poruka. Zakonski pratnju članova najvišeg izvršnog organa vrši upravo Direkcija za koordinaciju policijskih tijela. Ostala dva člana državnog predsjedništva pozvali su Dodika na poštovanje zakona države, napominjući da su oni jednaki za sva tri člana. Šta bi ko od nas volio, šta bi ko od nas želio, nije bitno. Bitno je šta piše u zakonu i tako se očekuje od svih nas da se ponašamo, pogotovo od ljudi koji su na najvišim državnim funkcijama. Ono što vrijedi za gospodina Džaferića i mene mora vrijediti za gospodina Dodika i tačka. Ovo nije nikakav sukob na relaciji Željko Milorad ili Šefik Milorad. Ovo je problem na relaciji Milorad zakon. Dok se Dodik protivi državnim zakonima, za nalogodavcem prijetnji upućenih njemu i članovima njegovog kabineta traga Državna agencija za istrage i zaštitu. Formiran je tim koji je angažovan na rasvjetljavanju ovog slučaja.